Direktor Košarkaškog kluba Borac Marko Ivanović zahvalio se kompaniji NIS na još jednoj u nizu donacije Čačanskom klubu. Ovog puta u okviru akcije Košarka način života u sklopu NIS-ovog projekta Zajednici zajedno, borcu su odobrena novčana sredstva u iznosu od milion dinara za izgradnju spoljašnjeg košarkaškog terena. Pokušali smo da dobijemo veća sredstva, konkurisali smo i da rekonstruišemo deo tribina, međutim opredeljena sredstva u ovim vremenima su velika, kompanija nis nam je opredelila milion dinara, mi smo uradili spoljašnji teren kompletno, rekonstrukciju smo uradili, čak smo u nekom delu, gdje je bio predviđen asfalt 3 cm, mi smo zbog blizine reke stavili asfalt 4 cm, nove su konstrukcije, sve kompletno tabla, nova ograda, urađena rekonstrukcija i zida potpornog do ovog terena koji smo prošle godine izgradili iz njihovu pomoć kada smo radili teretanu. Do skorašnji trener prvog tima borca, a sada koordinator rada sa mlađim selekcijama i profesor fizičkog vaspitanja Aleksandar Bjelić, istakao je značaj nisovog ulaganja u borac. Fizička aktivnost je od velikog značaja za decu i njihovo zdravlje. Nastavit ćemo i unaprediti zaradnju sa decom prečkolskog i školskog uzrasta, rekao je Bjelić. Ovde je pre dva meseca izvršena jedna revizija i kontrola i dobijena najviša ocena za sve ove projekte i ulaganja i rad svih nas u klubu, tako da Košarkaški savjez Srbije, Ministarstvo sporta je prepoznalo trud i zalaganje svih nas ovde i dalo jednu maksimalnu ocenu s obzirom da se veliki napori ulažu u u zdravlje i razvoj stručni naših najmlađih članova. Profesor dr. Božidar Antonijević, svojevremeno direktor Instituta za infektivne bolesti Kliničkog centra Srbije, rekao je da kompanija NIS, ulažući u sport, ulaže u našu decu i njihov razvoj. Shvatite da je košarka uvek bila nosioc svih zbivanja u ovoj sredini i šire. Zato Zahvalimo se još jednom kompaniji NIS, a mi uzimamo obavezu ovde, evo ja kao najstari posle aca Stefanovića uzimamo obavezu da tu decu ne napravimo sportistima, nego napravimo pre svega dobrim ljudima za budućnost ove naše lepe Srbije. Ono što je u planu za naredni period prema rečima direktora košarkaškog kluba Borac Marka Ivanovića jeste farbanje starog dela koji je bio poplavljen.